Da li ste spremni za prvu borbu večeras? Prvi meč, juniori do 57 kilograma. Molim vas da jednim velikim aplauzom pozdravimo u crvenom uglu. Dolazi iz Makedonije, iz Skoplja, kickboks klub šampion. On je Marko Todorov! Njegov protivnik večeras u plavom uglu dolazi iz kickboks kluba Niš. A on je Lazar Arsić! Lazar Arsić, kickboks klub Niš. Druga runda. Stoj! Fajt! Hop! Ne drži. Fajt!
Hajde, beri u gol. Okej. Centar. Daj! Daj! Okay? Da. Fight! Gospodo, prvi meč u kategoriji juniori do 57 kg. Sudijskom odlukom 2:1. Pobednik je Marko Todorov! Kickboks klub sa
šampion Skoplje Makedonija.